U Konjicu, koji je jučer potpuno bio odsječen od Sarajeva i Mostara, sreli smo premijera federacije Nermina Nikšića, koji je posjetio opštu bolnicu Konjic. Sva federalna prolazi po zimi, po suncu i po kišu, svakako. Dobre, dobre. Dobar dan, prijatelj. Ništa, ne bojte se pomeriti. Evo, ovo je taj pacijent. Ono što je bitno da sam u stalnom kontaktu sa federalnim štabom civilne zaštite, da je stanje pod kontrolom onoliko koliko je to moguće u ovom trenutku, da su putnici koji su bili na M17 na području između Jablanice i Mostara deblokirani. Pročišćen je put i prema Čelebićima, ali se saobraćaj na ovoj relaciji otežano odvija.